I dalje je neizvjesna sudbina 600 radnika KAP-a. Proizvodnja u toj kompaniji nije obustavljena, ali bi mogla biti ukoliko vlada ne odgovori na zahtjev Uniproma, čiji je vlasnik Veselin Pejović preko javnog servisa dao ultimatum. Ja želim da vlada, oformi komisiju da posjeti kombinat aluminijuma, da vidi i da se uvjere u kakvim uslovima rade zaposleni u kombinatu aluminijuma. Ako vlada donese rješenje da je to pakao, pakao ćemo da zatvorimo. Ako bude rješenje da su adekvatni uslovi za normalan rad i uslove zaposlenih u kombinatu aluminijuma, to je sasvim druga priča. Prema našim saznanjima, sastanak vlade i predstavnika KAP-a trebalo bi da bude održan tokom naredne sedmice. U Ministarstvu ekonomskog razvoja sagledavaju aktuelnu situaciju u toj kompaniji i poručuju da u kontinuitetu rade na rješavanju, kako kažu, naslijeđenih višegodišnjih problema. Iznenađeni smo reakcijom vlasnika Uniproma gospodina Veselina Pejovića i činjenicom da ima namjeru da zatvori fabriku i ostavi 600 radnika bez posla. Ovo posebno iz razloga što je kompanija Uniprom korisnik značajnih povlastica kao što su umanjenje troškova po osnovu poreza i doprinosa na dohodak, što je benefit poslovanja kompanije u okviru biznis zone, kao i podrške za realizaciju investicije za izgradnju novog pogona kroz program za unapređenje konkurentnosti privrede koje sprovodi Ministarstvo ekonomskog razvoja. Pejović kaže i da je njegova kompanija na bijeloj listi, te da ne duguje ni cent državi po osnovu poreza i doprinosa. Evo što vam kaže Poreska uprava, ja mislim da vam je ovo dokaz koji smo danas dobili. Bivši poslanik u Skupštini Crne Gore Aleksandar Damjanović za Novu M kaže da se politika mora staviti po strani, te da je jedino rješenje razgovor vlade, vlasnika kompanije i predstavnika radnika. Kolateralna šteta prije svega su naravno raditi, štete za sve, štete i za vlasnika, za državu, ali štete i za poslovne partnere kombinata aluminijuma. Dakle, to je uvezani jedan ovaj sistem koji ide od boksita, koji ide od kooperanata i tako dalje. Prema tome štete su ozbiljne, više struko prevazilaze činjenicu da se radi o privatnoj kompaniji. Damjanović kaže i da ukoliko do dogovora ne dođe, na potezu je vlada. Država ima pred sobom niz mjera koje može da preduzme, prije svega proglašenje javnog interesa u toj proizvodnji te kompanije, a onda proglašenjem javnog interesa naravno, a to je rađeno i u drugim mnogo ozbiljnim državama na zapadu, obezbijediti dakle poslovanje, nesmetano poslovanje i proces proizvodnje. Kažem, bez obzira što se ovdje radi o formalno privatnom vlasništvu, činjenica je da je poslovanje kombinata aluminijuma od javnog značaja, odnosno širog interesa za društvo. Problemi u KAP-u su se pojavili nakon što su se predstavnici radnika pred Skupštinskom komisijom za praćenje procesa privatizacije požalili na, kako su kazali, loše uslove rada u toj kompaniji. S druge strane, dio radnika KAP-a u petak je blokirao magistralni put Podgorica-Bar u znak podrške vlasniku kompanije. Oni su najavili da će u ponedjeljak organizovati protest ispred zgrade Skupštine sa zahtjevom da premijer Zdravko Krivokapić primi na razgovor vlasnika Uniproma Veselina Pejovića.